daš banane, Vupa. Evo ti nek imaš banane malo. Jebote, šta će, dajem poljaš. Dajem pola banane. A pola te, pola ne. Rođo, reći ovo. Thank you.
Thank you.
Divi odlazi, igrač se zove 21, Bogdan Čičeja, a u Ligu odlazi zove igrač se zove 13, Matija Čevan. Thank you.
Pozdravio skoču, Mićo. Jedino ga žena ne voli. Ne, ti je žena, mama ga ne voli. Mama. Žena ga je voli. Jel? Thank you.
Thank you.
Ivane! Ivane! Žuti karton, igrač broj 10, Danilović Vladan. Se struja plaća, eto njega. Thank you.
žuti karton igraču protiv Ante Marković Dejan. Thank you.
Thank you.
Zadovoljstvo. Thank you.
Thank you.
Istina, prediti Borca, Ivo napušta igrač broj 69, Buhajlija Srđan, a u igru ulazi igrač sa brojem 7, Tajko Saša. Thank you.
Molimo da se smiri navijači da navijaju korektno i fair. Ako može da se navija, smiri korektno. Bez nasilja. Dražene, šta vi mislite? Thank you.
Sa penal 2-10
Sad. Thank you.
Thank you.
Thank you.